Sura prva. Al-Fatiha. Pristup. Objavljena u Mekki. 7 ajeta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tebe, Allaha, gospodara svjetova, hvalimo. Ar-Rahmanir Rahim. Milostivog, samilosnog. Maliki yawmiddin. Vladara dana sudnjeg. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo. Ihdina s-sirata l-mustaqim. Uputi nas na pravi put. S-sirata l-lazina an'amta alayhim gajri l-maghdubi alayhim walad-dallin. Na put onih kojima si milost svoju darovao, a ne onih koji su protiv sebe srdžbu izazvali, niti onih koji su zalutali.